Prilikom posete Pirotu, ambasador Kraljevine Belgije u Srbiji, Kun Adam, razgovarao je sa gradonačelnikom Pirota o mogućnostima unapređenja zaštite životne sredine, kako se Pirot suočava sa ekološkim izazovima i uključivanju javnosti u proces odlučivanja o ovim pitanjima. Ambasadoru je predočeno šta je u Pirotu do sad učinjeno u toj oblasti, pored ostalog, kako se sprovodi upravljanje otpadom na primarnom i sekundarnom nivou. Mislim da je Pirot tu primjer dobre prakse. Evo upravo ovih dana je krenula izgradnja i stanice za praćenje kvaliteta vazduha, tako da smo uključili javnosti u pitanje zaštite životne sredine kroz usvajanje naših planova i očekujemo pozitivne signale, da tako kažem, i saradnju sa raznim evropskim institucijama, jer Pirot ne može sve ovo sam da finansira. Pirotska javnost zna da smo mi kroz period finansiranja u proširenju vodosnabdevanja, snabdevanja kanalizacijom, naročito u upravljanju otpadom, a očekujemo i izgradnju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, uključili razne evropske fondove. Posete diplomata iz Evropske unije značajne su za dobijanje pomoći i podrške u realizaciji važnih projekata, rekao je Vasić. Ambasador Kun Adam nije prvi put u Pirotu. Prva poseta bila je tokom tkačke kolonije na Staroj planini. Najbitniji razlog moje posete je da se susretnemo i da razgovaramo o pitanjima zaštite životne sredine. Srbija je u procesu pregovora za pristupanje Evropskoj uniji, a najvažnije poglavlje koje treba da bude otvoreno je iz oblasti zaštite životne sredine. Mnogo se razgovora vodi, mnogo je sastanaka održano, ali je važno da se zna šta se sprovodi u praksi i to može da se vidi jedino prilikom ovakvih poseta. Upoznat sam sa onim što radi regionalna deponija Pirot. Impresivna su postignuća grada u ovoj oblasti. Pitanja zaštite životne sredine ne postavljaju se kao prioritet samo u Srbiji i ljudi u mojoj zemlji su zabrinuti za svoje zdravlje. Značajna je transparentnost kao i uključivanje javnosti u proces odlučivanja. Također, da svi projekti, posebno u oblasti industrije, budu izloženi oceni javnosti, da se obezbedi poštovanje zakona i procedura. Posle sastanka u gradskoj upravi, belgijski ambasador posetio je regionalnu deponiju Pirot i obišao je srednjevekovnu tvrđavu Momčilov grad.